إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujem Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima, posebna zahvala pripada Allahu dželle šanuhu na blagodati Islama. Donosim salavat i selam na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i sve njegove iskrene sljedbenike do sudnjega dana. U nekoliko navrata govorili smo o situacijama u kojoj čovjek dopada na samrti. Veoma je važno da se čovjek upozna sa nekim stanjima prije nego li nastupe smrtne muke, kako bi mogao ispravno postupiti. Jer Allah subhanahu wa ta'ala naređuje čovjeku da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala sve dok mu ne dođe smrt. وَعَبُدَ رَبَّكَ حَتَّى يَتِيَكَ الْيَقِينَ. Robuj svome gospodaru sve dok ti ne dođe jekin, odnosno smrt. Tako da, naredba od strane Allaha subhanahu wa ta'ala da obožavamo Allaha dželle šanuhu sve dok ne dođe smrt je naredba koju mi trebamo i moramo ispoštovati. I čovjek, sve dok njegova duša ne iziđe, ne napusti njegovo tijelo, treba da pazi na svoje postupke sve dok je pri pameti. Tako da čovjek na samrti dolazi u određena stanja u kojima ljudi, nažalost, posebno u današnje vrijeme, u nekim stanjima, griješe uveliko. Jedno od tih stanja na koja se moramo osvrnuti jeste i oporuka imetka na samrti. S obzirom da je imetak nešto za čim ljudi trčkaraju u životu na ovom svijetu, tragaju za njim, bore se za njega, nastoje da ga što više steknu, nastoje da što više u njemu uživaju, bore se za sticanje imetka. Tako i kod odlaska s ovoga svijeta oni se brinu i bore za taj imetak koji ostaje iza njih. Pa tako čovjek, stičući imetak, stekne ogromno bogatstvo. Stekne stotinama hiljada maraka, ili bolje rečeno, milijone stekne u životu na ovom svijetu. Ponekad možda to sve nije u novčanicama, ali posjeduje imovinu vrijednu po nekoliko milijona. I na samrti on se bori da tu imovinu nekako rasporedi i da da nasljednicima smjernice kako će oni tu imovinu potrošiti. Pa onaj sin koji se najviše pazi sa babom nekako će dobiti najviše. A onaj sin koji, iako robuje Allahu subhanahu wa ta'ala i radi dobra djela, on nije u najboljim odnosima s babom i ne sluša najbolje babu, pa njemu će zapasti malo manje. A kćerka, opet ona se udala i nemoj, molim te, da se ovdje petljaju zetovi. Jer ako se zetovi počnu petljati u imovinu, to nije dobro. Pa se onda imovina počne raspoređivati na način na koji to nije dozvoljeno. Allahu akbar. Allahu akbar. Otkud čovjeku pravo da imovinu koju je obavezan pravedno podijeliti, da je raspoređuje na nepravedan način? Podučava svoju djecu činjenju nepravde i uvlači svoju djecu u grijeh prema Allahu subhanahu wa ta'ala. A djeca ne smiju uzeti ono što im ne pripada. Djeca ne smiju uzeti ono što im nije pripalo. Ono što im ne pripada po šerijatu. Idealnim šerijatskim propisima regulisana je i ostavinska rasprava. Jer idealni šerijatski propisi su regulisali i način na koji se imovina raspoređuje nakon odlaska čovjeka sa ovoga svijeta. Zamislite, veoma je važno da se imovina raspodijeli
na šarijatom propisan način. Kada čovjek preseli na ahiret, njegovi nasljednici, oni koji imaju pravo u njegovoj imovini, uzimaju po jedan dio njegove imovine. Onako kako je to šarijatom raspoređeno. Od stvari koje je važno napomenuti, recimo da supružnik uzima jedan dio, kćerka uzima jedan dio ili kćerke, a sinovi uzimaju jedan dio. Kćerkama u nasljedstvu pripada duplo manje od onoga što pripada sinovima. I ovdje neki osuđuju islam, neznalice, osuđuju islam da je nepravedno raspodijelio imovinu. Ne. Allah subhanahu wa ta'ala imovinu pravedno raspodijelio. I svakom je dao njegovo pravo. I nikome nije nepravda učinjena. Zato što se nasljedstvo gleda izolovano iz ostalih propisa regulisanih šerijatom, ljudi misle da je tu ženi učinjena nepravda. Ne, ženi nije učinjena nepravda. Žena ima svoje puno pravo. Ali zato što je ženama donesena ideja da se bore za svoja prava, koja im je pod navodnim znacima islam uskratio, kažem pod navodnim znacima islam im uskratio, kako to oni govore, govorim ovo njihovim jezikom. Zato što se žene iz neznanja bore protiv svojih prava, jer islam je ženu zaštitio. Islam je ženu zaštitio, ženu su živu zakopavali u zemlju, pa je objavom islama, objavom Kur'ana, poslanstvom Muhammeda alejhissalatu vesselam, zabranjeno bilo ženu živu zakopavati u zemlji, živu žensku djecu zakopavati u zemlji. Pa je žena nasljeđivana nakon smrti njenog muža. Pa je i to sve dokinuto i ženi je dato puno pravo. Čak sura u Kur'anu nosi naziv An-Nisa, žene, ili nosi naziv Marijem po majici Isa alejhi salatu vesselam. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala neke propise žene spominje posebno odvojeno od muškaraca vezano za neke propise i time im ukazujući počast žene. Žene nije uskraćeno njeno pravo, ali žena ne zna svoja prava koja joj islam daje i ne želi da se povinuje propisima islama, pa su joj uskraćena mnoga njena prava. Naprimjer, žena nije dužna izdržavati porodicu, ali su joj nametnute te obaveze i ona se uklopila u to i smatra da je to pravedno, da se ona izdržava porodicu, iako to ona nije obavezna. Muž je obavezan da izdržava porodicu, a žena to nije obavezna. Muž je obavezan da obezbijedi stan, muž je obavezan da obezbijedi hranu, muž je obavezan da obezbijedi piće, muž je obavezan da obezbijedi odjeću, obuću itd. To nije obaveza žene. Ali zato što je došlo do poremećaja, i žene su natovarene obaveze koje islamom ne spadaju na nju, to jest ona nije dužna da te stvari radi, onda se ona osjeća povrijeđenom, osjeća se da su joj uskraćena njena prava itd. Ne, islam je dao prava ženi i žena je zaštićena. Ali kada ljudi ne poštuju šerijatske propise, naravno da će činiti nepravdu. Pa u kontekstu toga, žene koje uzmu od nasljedstva ono što im ne pripada, one su učinile nepravdu svojoj braći. I one će na sudnjem danu biti griješne kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala zato što su uzele pravo svojoj braći, a to njima ne pripada. Naravno, o posebnim stanjima unutar porodice, o broju nasljednika, o načinu raspodjele imovine, o tome se treba svaki pojedinac posebno zainteresovati i raspitati se kod onih koji o tome imaju znanja kako se imovina raspoređuje, jer veoma je teško da se to objašnjava u emisijama ovog tipa. Ovdje želim da podstaknem na ispravnu raspodjelu imovine, da se niko ne upušta u činjenje nepravde uzimajući tuđi hak, tuđe pravo. Posebno oporučujem svima onima koji ostavljaju svojoj djeci imovinu, da oni nemaju potrebe da se zamaraju nasljedstvom, onim što ostaje iza njih, neka se nasljedstvo raspodijeli po šerijatu i to treba da bude zahtjev roditelja,
A ako djeci daje za vrijeme svoga života poklone, onda je obavezan da da svima iste poklone. Da da i muškoj i ženskoj djeci iste poklone. Prema jednom mišljenju ima oni koji kažu da ženskom djetetu pripada koliko pripada polovina koliko muškom i kada su pokloni u pitanju, ali Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna da je bliže ispravnosti ono u kome se kaže da i ženskom djetetu pripada isto koliko i muškom kada su u pitanju pokloni. Dakle, kada čovjek daje za vrijeme svoga života, kada daje muškom, neka daje i ženskom onoliko koliko je dao muškom. Ne, dao sam ja jednom sinu dobru parcelu da sebi može napraviti kuću, pa sam dao drugom, pa sam dao trećem, pa sam dao šestom, pa sam dao sedmom. A ona moja kćerka koja se uda, nemoj molim te da se ona petlja ovdje pa da zet slučajno dođe ovdje ili da on ima svoj udio ovdje. Nema zet udio, to ima kćerka udio. Ili ako si dao svakom sinu, imaš dvojicu recimo sinova, dao si obojici, njima dvojici si dao recimo po 200.000 maraka, a kćerki ima, ne mogu njoj dati zato što ima ona muža. Ne daješ zetu, nego daješ svojoj kćerki kojoj pripada ta imovina. Nemoj činiti nepravdu jer ćeš na sudnjem danu biti odgovoran kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala za takvo ponašanje. Prenosi se da je Sa'd ibn Waqqas radijallahu ta'ala anhu razbolio se u Mekki, a vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam je došao u posjetu. Sa'd ga je upitao, što misliš o Allahov poslaniče da oporučim cijeli moj imetak? Nemoj, reče poslanik sallallahu alaihi ve sellem. A Sa'd ponovo upita, a polovinu imetka? Nemoj, reče mu poslanik alaihi salatu ve sellem. A trećinu ponovo upita Sa'd. Vjerovjesnik sallallahu alaihi ve sellem mu tada reče, možeš trećinu, iako je puno. Bolje ti je da ostaviš svoje nasljednike imućne nego bijedne pa da prose od drugih. Dakle, čovjek ne može oporučiti imovinu nasljedniku, jer nema oporuke nasljedniku. Ne možeš oporučiti sinu ili kćerki ili supruzi ili supruga oporučiti mužu itd. Oporučiti roditelju. Ne možeš nasljedniku oporučiti imovinu. Oporuka je vezana za one koji nisu nasljednici. Pa možeš nekom trećem licu koji nije nasljednik oporučiti dio svoje imovine do trećine. Međutim, ljudi zbog pogrešnog postupanja kada su u pitanju šerijatske norme čine mnogo nepravde svojoj djeci, učine mnogo nepravde svojim nasljednicima. Prije svega ovdje moram kazati da u mnogo slučajeva roditelji recimo učine nepravdu sinovima ili učine nepravdu jednom ili dvojici sinova, jednom daju povlašten položaj, a ostalima uskrati njihovo pravo. A da ne govorimo sad o jednoj kategoriji ljudi koja ima averziju prema kćerkama, pa svojim kćerkama ne daje imovinu koja im pripada. A na drugoj strani imamo one koji podjednako tretiraju nasljedstvo, govorim ovdje o nasljedstvu, kada su u pitanju kćerke, pa daju recimo kćerkama čak i više nego što daju sinovima. Imovina se mora podijeliti shodno šerijatskim pravilima, shodno šerijatskim normama, i svako ko hoće da raspodijeli imovinu trebao bi posebno da zabilježi ko su nasljednici, šta ima od imovine i da se konsultuju sa adekvatnim osobama, dakle onima koji poznaju šerijatske norme i da im pomognu kod raspodijele imovine. Jer teško je tu kazati određena pravila kako će podijeliti kad ima jednog sina ili ima dvojicu sinova, ima jednu kćerku, ima tri kćerke jednog sina, ima suprugu, nema supruge, ima roditelja ili nema roditelja itd. Veoma je važno da se zna ko je preselio prije, recimo, ako bi se desilo da u saobraćajnoj nesreći stradaju otac i sin, ovo primjer navodim, i recimo otac je preselio, odnosno poginuo je na licu mjesta, a sin je bio živ još sat vremena i preselio je poslije toga. Kod raspodjele imovine koja je ostala iza oca, sin nasljeđuje prvo oca, pa tek nakon toga se dijeli njegova imovina. A ako je obrnuto, sin na licu mjesta bio mrtav, a otac je preselio poslije, onda se dijeli imovina sina i otac uzima pravo u toj imovini, pa se tek nakon toga dijeli očeva imovina u kojoj taj sin koji je poginuo prije nema svoje pravo, odnosno svoj hak zato što je preselio prije.
Zato je važno da se zna trenutak smrti, ukoliko je to moguće saznati, da se to utvrdi i onda da se imovina dijeli, dakle, na pravedan način. Bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala kada je imovina u pitanju, jer možete uzeti tuđe pravo i sresti Allaha subhanahu wa ta'ala, a da ste već počinili nepravdu nekome. Dešava se recimo da roditelj ne uzme svoj dio, nego da djeca uzmu svu imovinu, recimo od babe koji je preselio, svu imovinu uzmu, a supruga ne uzme niti jedan jedini dio. I da se time učini nepravda supruzi, odnosno majici djeci. Može se desiti obrnuto, da majka preseli i imala je svoju imovinu koju je, recimo, naslijedila od svojih roditelja, ili je, recimo, kupila od svoga imetka, od svog novca, pa ta imovina nakon smrti majke se dijeli, djeca uzimaju svoj dio, ali muž također uzima svoj dio. Veoma je važno, dakle, da se imovina dijeli na pravedan način, onako kako je to Allah subhanahu wa ta'ala rasporedio, i nikome neće biti tako učinjena nepravda. Smanjit će se mogućnost onih stalnih prepirki, rasprava, svađa među nasljednicima, koje nerijetko dovedu i do toga da se imovina nikada za vrijeme njihovog života i ne podijeli. Jedan čovjek je neposredno pred svoju smrt oslobodio 6 robova, a nije imao drugog imetka. Njegovi nasljednici su se požalili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zbog tog postupka. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: "Zar je tako učinio? Da smo znali, ne bismo mu klanjali dženazu." Zamislite to, da smo znali, ne bismo mu klanjali dženazu zbog takvog njegovog postupka. Dakle, oslobodio je svih 6 robova, a nije imao drugog imetka. Pa su se njegovi nasljednici požalili Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Pa je rekao poslanik alejhi salatu vesselam: "Da smo znali, ne bismo mu klanjali dženazu, jer to nije pravedan postupak, nije to ispravan postupak." Potom je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bacanjem kocke ostavio na slobodi dvojicu od njih, dakle trećinu imetka, to je imao pravo da oslobodi, a vratio je ostalu četvericu njegovim nasljednicima. Hadis bilježi Muslim u svome sahihu. Dakle, do jedne polovice, ako je oporučio, to ostaje, a ostatak se vraća nasljednicima. Također nije dozvoljeno jednom nasljedniku dati više nego što zaslužuje, zakidajući time ostale nasljednike. Nu'man ibn Bešir kaže: "Moj babo, Bešir ibn Sa'd, poklonio mi je nešto od svoga imetka, pa je došao sa mnom kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da posvjedoči." Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga upita: "Imaš li još djeci?" "Imam", reče. "Da li si svima dao isti ovakav dar?" "Nisam", reče. Tada vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče: "Onda ne traži da ti ja svjedočim, jer ja ne svjedočim na nepravdi." Hadis bilježe Buharija i Muslim. Nije dao dar svakom od svoje djeci kao što je dao ovom sinu. Nije dao svima. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Ja ne svjedočim nepravdi." To je nepravda. Babo dao sinu koji plaho voli, a ono drugu djecu kao da nije rodio. Ili, da ne govorimo o tome, ako se radi o djeci od jedne ili dvije ili tri supruge. Ako je, recimo, ako ima djecu od dvije, tri ili četiri, recimo, supruge, jer ima ljudi koji su se, recimo, ženili 2, 3 ili 4 puta, pa možda i više od toga, imaju djece iz više brakova. Znaš šta, sa onom suprugom sam se rastao prije, pa i ona djeca su se malo otuđila, više su vezana za majku, nisu više vezana za mene, a ova djeca, oni su malo bliži meni, pa ću ja njima malo više dati, a ona djeca kao da nisu moja. Eto, Allah subhanahu wa ta'ala. Znaš li, čovječe, da ćeš biti pitan kod Allaha subhanahu wa ta'ala? To je tvoje dijete koje ima pravo kao i ono kome si ti dao povlasticu. Ovo više paziš, a misliš da za onoga nećeš biti pitan. Hoćeš, hoćeš, bit ćeš pitan za svako dijete. Bit ćeš pitan za svako dijete. Zato darove pravedno raspodijelite. Ako ste dali jednom djetetu, dajte i ostale djeci. Dajte i ostale djeci. I nemojte praviti razliku između muških i ženskih.
Dakle, između sinova i kćerki, nemojte praviti razliku kada su u pitanju pokloni. Pokloni, dobro zapamtimo, pokloni. U nasljedstvu ženskom djetetu pripada pola koliko muškom. U nasljedstvu. A u poklonima pripada isto i muškom i ženskom. Bojite se Allaha subhanahu wa ta'ala i budite pravedni kada je imovina, kada je imovina u pitanju. Dakle, ženi ovdje apsolutno nije učinjena nepravda i žena treba da uzme svoj hak, svoje pravo. Kada kćerka uzme svoj dio imovine koji joj pripada kao poklon, ona ima pravo s tom imovinom raspolagati na šerijatom dozvoljen način. Ona to može pokloniti svome bratu, ona može to pokloniti svome roditelju, ona to može pokloniti svome mužu, ona to može prodati, jer to postaje njena imovina. Neki ljudi postavljaju se tako autoritativno da pokušavaju djecu prisiliti šta će oni uraditi sa svojom imovinom. Pa pokušavaju se nagoditi sa svojom djecom. E, znaš šta, nemoj se ti petljati ovdje u ovu vrijednu imovinu, nego mi ćemo tebi dati negdje neku guduru gore, što imamo negdje u zabačenom nekom terijenu. Mi ćemo dati tebi malo gore, a da se ti sad ovdje ne miješaš kod braći. Subhanake, Rab. Da ćeš jednom djetetu imovinu koja nije vrijedna, ili koja je puno manje vrijedna, zato što daješ prednost nekoj djeci na drugom, pa kako ćeš to da Allahu uzvišenog? Kako ćeš Allahu uzvišenom račun položiti za to? Pa zar misliš da ćeš takvom nepravdom učiniti sebi dobro ili dobro svojoj djeci? Pa naučio si svoju djecu da budu nepravedni prema, da budu nepravedni prema svojoj djeci. Naučio si svoju djecu da budu nepravedni, boj se Allaha subhanahu wa ta'ala, i budite pravedni prema svojoj djeci. Koliko ste se obradovali svojoj kćerki kada je došla na ovaj svijet, a odjednom zapostavljate je. Odjednom ona više nije važna. Ili obradovali ste se sinu, odjednom nije važan kada se treba imovina podijeliti. Zar zbog imetka da zapostavite pravo svoje djece? Zar zbog imetka da zatežete odnose sa svojom djecom? Imetak nije vrijedan toga. Znajte da ste na ovom svijetu da robujete Allahu dželešanu. Ovdje ste da robujete Allahu subhanahu wa ta'ala. I robujete svome gospodaru sve dok vam ne dođe smrt. Dakle, i kod raspodjele imovine, kada su u pitanju, dakle, darovi, darivanje imovine za vrijeme života, ti darovi trebaju biti podjednaci, dakle, da bude to podjednaka vrijednost. A oporuka ne može biti upućena nasljedniku, dakle da se oporučuje babo svome sinu toliko i toliko, ne. Babo može oporučiti nekom tamo ko ne nasljeđuje do jedne trećine, a ostatak pripada nasljednicima, neka ostavi ostatak nasljednicima prema uputi Allahova poslanika, alejhi salatu vesselam, da to pripada nasljednicima. I to muškom pripada koliko dvijema ženskima. Dakle, muškom pripada duplo više u odnosu na žensku djecu i to je pravda. Ženska djeca nisu dužna izdržavati porodicu, nisu dužna kupovati hranu, dakle izdržavati se, nisu dužne obezbijediti mjesto stanovanja, to su sve obaveze muža. Ali nažalost, kažem nažalost, žene nisu upoznate sa propisima šerijata, ponekad bježe od propisa šerijata, same se bore protiv svojih prava, ponekad iz neznanja, ponekad i znajući za neke propise, ne želeći da primjenjuju šerijatske norme, bježe od toga, pa naravno zapadaju u brojne probleme, uskraćivanje prava, bivaju dakle izložene raznim vrstama nepravde, upravo zbog toga što su dakle izišle iz granica onoga što uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala naređuje u svojoj plemenitoj knjizi ili s čime je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, na samrti čovjek mora biti u potpunosti pravedan kada je u pitanju nasljedstvo i ne smije imovinu dijeliti, dakle, na nepravedan način. Svi oni koji razmišljaju
da učine nepravdu svojoj djeci ili su možda već napravili određene pogreške, a još su u životu, neka te stvari isprave, neka te pogreške isprave i neka ne dozvole da zbog imetka posiju nered među braćom i sestrama. Jer braća i sestre se znaju, braća i sestre znaju prekinuti odnose zbog toga što je babo ili majka što su pogrešno imovinu raspodijelili. Pa brat i sestra ne govore mjesecima i godinama i možda do kraja života ne govori zbog nekog imetka, a otac ili majka bili su uzrokom takvih relacija među braćom i sestrama. Bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala i znajte da imetak trebate podijeliti pravedno. Ako neko nije zadovoljan sa onim što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, nije zadovoljan sa šerijatskom raspodjelom imovini, pa se zbog toga naljuti, onda neka se ljuti zbog toga, jer pravda je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, a nepravda je ukoliko se krši ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zapovjedio da se uradi. Na smrti je također važno, mimo dakle tih oporuka imovine, veoma je važno da se čovjek pobrine i za način obavljanja dženaze namaza. S obzirom da su za dženazu vezane brojne novotarije, brojne uvedene stvari koje nisu propisane šerijatom, postoje tu brojni običaji preuzeti čak od drugih naroda, vezani dakle za obavljanje dženaze i popratno dakle sa dženazom, i tu mi možemo slušati stalno koje kakve opaske od strane od naših ljudi, dakle naših sugrađana. Veoma je važno da čovjek oporuči ispravno obavljanje dženaze namaza bez primjene bilo kakvih novotarija koje se prakticiraju, jer u nekim mjestima se prakticiraju novotarije koje nisu poznate u drugim mjestima. Pa tako recimo u nekim mjestima ljudi misle čak Allaha uzvišenog prevariti. Zamislite čak u kabur stavljaju ljudima ceduljice, znaju da će biti ljudi pitani u kaburu, ko je tvoj gospodar, ko je tvoj poslanik, koja je tvoja vjera, pa stavljaju ceduljice ljudima u kabur da se ljudi mogu podsjetiti ko je njihov gospodar, ko je njihov poslanik i koja je njihova vjera. Pa ljudi misle, zato što su naučili prepisivati na ispitima u osnovnoj i srednjoj školi ili na fakultetu ili na magistratu i doktoratu, naučili su prepisivati, naučili su preko tuđih leđa na šerijatom zabranjen način dolaziti do diploma, pa misle da mogu prepisivati na sudnjem danu, ra'iyadu billah, misle da mogu prepisivati u kaburu, pa misle da to može čovjeku koristiti, ra'iyadu billah, pa ljudi skloni ovakvim stvarima stavljaju dakle u kabur te ceduljice na kojima piše moj gospodar je Allah, moj poslanik je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, moja vjera je Islam. Jer se ovoga neće moći sjetiti onaj ko nije obožavao Allaha dželle šanuhu, bez obzira što on zna u životu na ovom svijetu, licemjeri recimo, ili recimo nevjernici. Kada budu pitani ko je tvoj gospodar, neće moći reći da je njegov gospodar Allah. Zato što nije obožavao Allaha dželle šanuhu, neće mu dati Allah subhanahu wa ta'ala da se prisjeti toga. Neće moći odgovoriti tako. Pa ko je tvoj poslanik? Neće moći kazati. Ha, ha, čuo sam ljude da nešto govori. Koja je tvoja vjera? Nito neće moći kazati. Neće moći kazati da je njegova vjera Islam. Pa ljudi, znajući da će se račun polagati, pokušavaju na ovakav način ljude podsjetiti na to ko je njihov gospodar, koja je njihova vjera i ko je njihov poslanik, alejhi salatu vesselam. Dakle, ovakve stvari ili stavljanje recimo nurdove na prsa umrlog, to su stvari koje nemaju apsolutno nikakvog utemeljenja u našoj vjeri. Nikakvog utemeljenja u našoj vjeri. I brojne druge stvari vezane za obavljanje dženaze namaza ili popratno sa obavljanjem dženaze namaza, prije ili poslije dženaze namaza, kod ukopa i tako dalje, postoje brojne novotarije vezane za ovo i novotarije vezane za kuću, od ostavljanja vode na prozor, do paljenja svijeće, ostavljanja svjetla,
i tako dalje i tako dalje. Mnogo je novotarija koje su zastupljene na našim prostorima, na nekim mjestima, dakle u našoj zemlji prakticiraju se jedne vrste novotarija, na nekim mjestima druge vrste novotarija, na nekim mjestima ćete naći ono što se recimo ne prakticira više nigdje, osim na jednom mjestu u Bosni i Hercegovini. Naći ćete dakle različite običaje i ko je s kim živio, od koga je mogao neke stvari preuzeti. Pa su preuzete mnoge stvari, dakle, od sljedbenika drugih vjera i to se prakticira, pa je stoga neophodno, dakle, da čovjek na samrti oporuči, da mu se klanja dženaza na šerijatom propisan način, bez bilo kakvih novotarija, da se ogasuli na šerijatom propisan način i da se ne čini ništa što nije bila praksa Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, i njegovih drugova, da se čini na dženazi. Ostavite to šta su uradili ostali ili šta će mi svijet reći. Ostavite to, nego uradite ono što vam vaš gospodar naređuje. Ako to uradite, zasigurno ste ispravno postupili. Ako tako ne uradite, vi ste pogriješili, bez obzira što ste udovoljili običnoj masi, što su kazali da ste i vi uradili isto što su uradili i drugi. Vi ipak ste pogriješili prema Allahu subhanahu wa ta'ala ako se budu činile novotarije i ako ne budete oporučili da vam se dženaza obavi na način na koji je to uistinu i propisano. Posebno se mora obratiti pažnja na tu oporuku da se sve stvari vezane nakon smrti, dakle od gasuljenja do obavljanja dženaze do ukopa, i sve one stvari koje se prakticiraju nakon ukopa, ako zna da to neće biti obavljeno na ispravan način, na šerijatom propisan način, nego će biti ubačene mnoge novotarije vezane za to, onda je neophodno, dakle neophodno i obavezno da čovjek ostavi u oporuci da se sve te stvari koje su šerijatom zabranjene da se izbjegnu, i nije dozvoljeno onima koji su ostali iza da prekrše tu oporuku, nego su obavezni da tu oporuku ispoštuju onako kako je čovjek zahtijevao i da se sve to obavi na način kako je to šerijatom propisano. Ebu Musa el-Eš'ari radijallahu ta'ala anhu je neposredno pred svoju smrt rekao: kada me ponesete, požurite i ne nosite sa mnom vatrenu baklju. Ne učinite između mene i zemlje pregradu, nikakvu, dakle, prostirku, i ne gradite ništa na mome mezaru. Ovo je oporučio Ebu Musa el-Eš'ari zato što je već vidio da ima negdje nekih ovakvih pogrešaka, pa je to posebno oporučio. Dakle, kada me ponesete, požurite. Jer dženaza kad se nosi, žuri se sa dženazom. Dženaza se digne na ramena i požuri se. Dženaza se ne nosi u visini pojasa, nego se dženaza digne na ramena i požuri se. Sa dženazom se ne otljeva, dženaza se ne nosi polako. Ako je dženaza bila dobra, ona zahtjeva da se požuri i govori: požurite sa mnom. A ako je dženaza bila loša, ona govori: nemojte žuriti. Ali tu dženazu ne trebamo nositi onda na svojim ramenima i trebamo je što prije spustiti u kabor. Tako da u oba slučaja trebamo požuriti sa dženazom i sa dženazom se ne treba toliko oklijevati i otezati. I Ebu Musa el-Eš'ari radijallahu ta'ala anhu ukazuje na to. Pa kaže: požurite, kada me ponesete, požurite. I ne nosite sa mnom vatrenu baklju. Dakle, ne nosite sa mnom vatrenu baklju. To je vjerovatno bila praksa koja je bila poznata u nekim mjestima. Ne učinite između mene i zemlje pregradu, prostirku, dakle, da spuste njegovo tijelo direktno na zemlju. I ne gradite ništa na mome mezaru, jer nije dozvoljeno graditi ništa na mezarima. Nažalost, ljudi su danas opsjednuti onim što rade sljedbenici drugih vjera, pa su počeli da betoniraju, u mermer stavljaju kaburove svojih najmilijih, da tu sade cvijeće, da donose vijence i tako dalje, a to nije propisano našom vjerom. Vidite da je Ebu Musa el-Eš'ari radijallahu ta'ala anhu rekao da se ništa na njegovom mezaru ne gradi.
tu je dovoljan samo jedan kamen koji će biti obilježje da se tu nalazi mezar, da ne bi ko kojim slučajem hodao po mezaru, da ne bi ko gazio po njemu, da ne bi slučajno ko sjedio na mezaru i tako dalje, tako da se zaštiti mezar od bilo kakvog skrnavljenja, ali na njemu ne treba praviti ništa, zato što je zabranjeno muslimanu da svetkuje kod mezara, da mu posvećuje takvu posebnu pažnju, ako hoćeš učiniti dobro za umrlog, nemoj mu praviti na mezaru, ništa. Nego, uputi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala za njega. Ako hoćeš da učiniš dobro za svog umrlog, onda uputi dovu Allahu dželešanu za njega. Budi dobar i pokoran Allahu uzvišenom, time ćeš učiniti dobro svome roditelju. Kaže, šta ću ja najbolje učiniti za svoga roditelja? Najbolje ćeš učiniti ako budeš dobro odgojeno dijete koji će činiti dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako ćeš najbolje učiniti. Ako budeš klanjao propisane namaze, budeš postio mjesec Ramazan, budeš davao zekat, budeš obavljao hadž, budeš obavljao druge šerijatom naređene obaveze, budeš to ispunjavao, budeš se klonio zabrana, budeš upućivao dovu Allahu dželešanu, time ćeš najbolje učiniti za svoje roditelje. To je malo preteško, trebam ja puno tu raditi, može li se šta god keširati, pa da ja sa tim završim. Ne može se keširati samo tako. Ne može se to samo keširati. Ljudi misle da se novce može kupiti tako, da se novce mogu kupiti tek tako dobra djela. Možete udjeliti trajnu sadaku, možete na ime svoga roditelja podijeliti nešto novca želeći da to njima bude uhajr. Ali u stvari koje su šarijatom naređene, ne u stvari koje su šarijatom zabranjene. Neka ljudi daju trajnu sadaku nešto što je zabranjeno šarijatom. Najte trajnu sadaku u ono što je šarijatom dozvoljeno i ono od čega će zaista umrli imati koristi. Međutim, nekako ljudi zbog pomanjkanja te veze sa Allahom subhanahu wa ta'ala, zbog pomanjkanja ibadeta prema Allahu dželešanu, dakle činjenja ovredoslovlja prema Allahu subhanahu wa ta'ala, oslanjaju se na tome, mi ćemo to sve platiti, kupiti, novcem ćemo mi to dati, to je to. Neka neko nešto prouči, neko će proučiti hatmu, neko će nešto proučiti i to je to. Od godine do godine možemo mi to u Kabulti, a zaradimo mi po 3-4-5 hiljada eura, mi ćemo to platiti, mjesečno toliko zaradimo, šta je to nama dati 100-200 maraka da to neko prouči i to je to. Nije to to. Obavljanje namaza, činjenje dove Allahu subhanahu wa ta'ala za svoga umrlog, to ima koristi. Jer čovjek će imati koristi na sudnjem danu od tri stvari. Ako ostavi za sebe neku trajnu sadaku, ako je ostavio iza sebe nešto čime će se ljudi okoristiti, recimo napisao neku knjigu, ostavio neki hajrat tog tipa, ili je recimo zasadio neku voćku, tako, to se recimo trajna sadaka i ono što je čovjek ostavio iza sebe, od čega će se ljudi moći okoristiti. Ili dobro odgojeno dijete koje će činiti dovu za njega. To vam je najsigurnije, najbolje. Ako dobro djecu odgojite. A ako ste djeca, pa hoćete učiniti dobro svome roditelju, onda budite što bolji prema Allahu subhanahu wa ta'ala i činite dovu za svoga roditelja. Jer sve ono što vi od dobra uradite, ako su vas na to pozivali vaši roditelji, pa vaši roditelji će od toga imati koristi. Jer ad-dallu ala al-khayr kafa'ilihi, onaj ko ukazuje na dobro je poput onoga koji to dobro čini. A vi želite učiniti dobro svojim roditeljima. Oni su vas podsticali na činjenje dobra, pa vi to dobro danas činite. Oni će sve od toga imati koristi, zato što su vas odgojili da idete khayr putem, putem pokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Hudejfa radijallahu ta'ala anhu je rekao, kada umrem ne pozivajte nikoga jer se plašim naricanja. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio naricanje. Plašim se naricanja. Bilo je to poznato u vrijeme ashaba radijallahu ta'ala anhum, čak u predislamskog doba, da su zvali čak narikače da nariču za umrli. Pa Hudejfa radijallahu ta'ala anhu skreće pažnju na to, ukazuje na to, da ne bi kojim slučajem neko napravio takvu pogrešku, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio naricanje. Amr ibn Husayn je oporučio da se njegov kabur ne izvisuje više od četiri prsta. Više od četiri prsta. Ibrahim an-Nakhai prenosi da je Alkama oporučio: podstičite me na la ilaha illallah.
i požurite sa mnom u kabur. U drugoj predaji stoji da je Alkame nakon povećanih bolova tražio da neko sjedne pored njega i da mu čini telkin, to jest da ga podsjeća da izgovori riječi la ilaha illallah, Alkame, Allahu akbar. Traži da ga se podsjeća da izgovara šehadet, da ne bi kojim slučajem od težine bolova zapostavio izgovaranje šehadeta na samrti. I to je važno. Ali nekako kao da se čeka da neko preseli na ahiret pa da mu se napravi neki velik spomenik na njegovom kaburu. I kao da se time pokazuje poštivanje prema njemu. Način poštivanja prema umrlom jeste da ga pazimo dok je živ. Da o njemu lijepo govorimo kada preseli na ahiret i da činimo dovu uzvišenom Allahu Dželešanu za njega. A učinit ćemo dovu Allahu Subhanahu wa ta'ala za čovjeka ne samo jednom, nego ako smo pokorni Allahu Dželešanu, mi ćemo stalno činiti dovu Allahu Dželešanu za svoje umrle. Rabbena gfir lana ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب Gospodaru naš, oprosti nama i roditeljima našim i svim muslimanima na dan obračuna. Rabbi gfirli ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Jer ćeš činiti dobu, Gospodaru moj, oprosti meni, mojim roditeljima i svim muslimanima na dan obračuna. Pa čovječe, toliko puta ćeš uputiti dovu Allahu Dželešanuhu za sebe i za svoje roditelje i za sve mu'mine na sudnjem danu. Ali ako klanjaš namaz, ako ne klanjaš namaz, kako ćeš učiti ovu dovu? Kad ćeš je učiti? Ono kad se sjetiš, kad umre neko, ili kad dođe godišnjica, godišnjice se ne obilježavaju. To nije činio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, nego mi činimo dovu za naše umrle u toku cijele godine. Svakoga dana činimo dove za naše umrle. A svakoga dana, klanjajući namaz, prije predaje selama, učiš Rabbil Firli, Vali Vali, Deje, Vali Mu'minine, Jaume, Jakumar, Hisab. Svakog dana, po toliko puta. Pa hoćemo li računati koliko puta? Pa na sabah namazu. Dok klanjaš sunnet i dok klanjaš fard, već si dva puta to učio odmah. Pa podne, pa na sunnetu, pa na fardu, pa na sunnetu, pa na sunnetu. Pa ikindija, pa akšan, pa jacija, pa dobrovoljni namaz. I tako dalje. Čini se dova za svoje umrle i za sve muslimane na sudnjem danu. Za sve mu'mine. Rabbi gfirli wa li walidayya wa li mu'minina yawma yaqumu al-hisab. Pa kad ne iđemo pored mezarja, također ćemo uputiti dovu za umrle. I to riječima, Assalamu alaikum, ahle dijari min al mu'minina wal muslimin, inna inša Allahu bikum lalahiqun, as'alu Allaha lana wa lakum al-afije. Ma naučimo ovu dovu, ovo je dova za umrle. Ma naučimo je da sjednimo 10 minuta pa naučimo ovu dovu da kada ne iđemo pored mezarja da možemo nazvati selam našim umrlim. Da možemo uputiti dovu umrlima. Ovo je dova za njih. Može li to nekako zamijeniti Fatiha, jer teško je meni da ja to naučim. Koliko imaš godina? Ma imam 15 godina, pa teško mi je naučiti. Koliko imaš godina? Ma 25 godina, ma teško mi je naučiti. Ma koliko ti imaš godina? Ma 30, pa mi je teško naučiti. Teško je to sve zapamtiti. Ma koliko ti imaš godina? Ma 40, 45, 50, ma teško je naučiti. Aman. Pa teško onom sa 15 godina, pa teško onom sa 20, pa onom sa 25, pa onom sa 30, pa onom sa 35, pa onom sa 40. Pa u kojim godinama bi to čovjek naučio? Kome to nije teško onda naučiti? Ali teško je nekako naučiti ono što je propisano. Zašto trebamo to mijenjati mi Fatihom? Hajde, Fatiha će zamijeniti sve. Proučit ću Fatihu i prevesti, da vidite je li to namijenjeno da se uči kad se naiđe pored mezarja da se uči umrlima. Proučit ću Fatihu i prevesti za kraj ovog druženja. Alhamdulillahi rabbil alemin. Svaka zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova.
Ar-Rahman Ar-Rahim, milostivom samilosnom. Maliki Jeumiddin, vladaru dane sudnjeg. Ijake na'budu ve ijake nesta'in, samo tebe robujemo i samo tebe pomoć tražimo. Ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. Siratal ladina an'amte alejhim, gajril magdubi alejhim valadalin. Uputi nas na pravi put, na put onih kojima si svoje blagodati darovao, a ne na put onih na koje si se rasrdio i koji su zalutali. Ovo je prijevod značenja Fatihe. A čujte dove koja se uči kad se naiđe pored mezarja. Assalamu alaikum ahle dijari minal mu'minina wal muslimin. Neka je na vas mir i spas o stanovnici ovih kuća od mu'mina i muslimana. Jer postoji razlika između mu'mina i muslima. Inna inša Allahu bikum lalahiqun. I mi ćemo se vama, ako Bog da, pridružiti. Es'alu Allaha lana wa lakum al'afije. Allaha molim da da i nama i vama dobro. Je li isto proučiti Fatihu i proučiti ovu dobu? Ama nije isto. Fatihu uči, klanjaj namaz pa Fatihu uči. Klanjaj namaz pa Fatihu uči u namazu gdje je propisano da se uči. I učiti Fatihu i u drugim situacijama gdje je propisano, gdje je poželjno i gdje treba i tako dalje. Ali kada se prolazi pored mezarja, prouči ovu dovu. Jer to je učio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Allaha dželle šanuhu molim da budemo među onima koji će se držati upute Muhammeda alejhi salatu vesselam, koji će na samrti oporučiti ono što je Allah objavio ili sa čime je došao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Allaha dželle šanuhu molim da nas sačuva svih vidova zastranjivanja s pravog puta. Gospodaru naš, tebe molim da nas sačuvaš svih oblika novotarije. Gospodaru naš, oprosti nama, roditeljima našim, porodicama i potomcima našim. Smiluj nam sa svima, gospodaru naš. Uvedi nas u džennet sa poslanicima, šehidima, iskrenim i dobrim ljudima. Wa ahiru da'wana, en elhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanika Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.